U nastavku našeg programa, nakon kratke pauze, govorimo o aerodromima Crne Gore, o COVID-19, kada je u pitanju avio saobraćaj. Gost televizije TV7 ovog jutra, na moje veliko zadovoljstvo, je prvi čovjek aerodroma gospodin Danilo Orlantic. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, Tijana, i dobro jutro vašim gledalcima. Već nekoliko mjeseci Crna Gora, kao i čitav svijet, suočava se sa pandemijom izazvanom koronavirusa. Kako je ona i ova situacija zapravo uticala na sve ono što je planirano kada su u pitanje uvođenje novih aviolinija i generalno kakav je, kakva je situacija kada su u pitanje naše standardne aviolinije. Dakle, vrlo ozbiljno je uticala na aviosaobraćaju u Cijelnoj Gori i u regionu. Dakle, mi na današnji dan imamo 80% putnika manje u odnosu na 2019. godinu i to je ozbiljan pad. Također, mogu reći da je ajte, sreća u nesreći da smo svi mi negdje zajednički pogođeni u ovom COVID krizu. Dakle, ne samo mi region i Evropa, nego cijeli svijet. Te su i neke zajedničke mjere, što bi se reklo, na planu da se i ostvare. Prošle nedelje je bila Generalna skupština udruženja Aerodroma Evrope. Na tom, tom sastanku koji je održan, naravno, video linkom, Dakle, dogovoreno je da se uputi još jedna inicijativa prema predstavnicima Europske unije da se omoguće letovi sa brzim antigenskim testovima. To je nešto o čemu mi već pričamo zadnjih par mjeseci. Nadam se da će to jako, veoma jako udruženje uspjeti u svom naumu i da ćemo ipak u novu godinu moći da letimo sa brzim antigenskim testovima. Ukoliko se to, ukoliko se to ne desi, ja vjerujem da će od marta mjeseca, dakle avio saobraćaj polako početi da se da se gradi. Sve prognoze koje su bile tokom cijele ove godine su se dakle promijenile. Prvo je bilo da će na početku ljeta da se da se avio saobraćaj oporavi, pa da će u septembru, sad smo došli već u martu mjesecu, što govori koliko je ova pandemija ozbiljna i koje su njene posljedice. Dakle te posljedice su vrlo pogubne za ekonomije svih zemalja i treba čovjek da bude vrlo stabilan i stamen da se suoči sa ovakvom krizom i da donese ozbiljne mjere da bi, se, da bi se oporavilo. Što se tiče aerodoma Crne Gore, dakle, mi svo ovo vrijeme, dakle, imamo određena sredstva koja su koja su bila u štednji dakle, u štednji i mi trenutno od toga živimo jer putnika nema nema dovoljno. Sve naše troškove smo sveli na sveli na minimum i mislim da je to jako bitno, tako da vjerujem da ćemo i ovu godinu ipak završiti u nekom normalnom, normalnom poslovanju. Tako da generalno COVID kriza je pokazala da je uzrokovala dosta toga, da će život posle nje ipak biti mnogo drugačiji. Tako da smo, evo, kao što vidite, ipak i Crna Gora i mi uspjeli da na dosta kvaliteta način ipak odgovorimo ovoj krizi. Sva ova situacija uzrokovala je i da mnoga radna mjesta se ugase, da se tamo gdje je moguće formira i rad od kuće. Ono što ste vi jednom prilikom izjavili jeste da nijedan radnik aerodroma Crne Gore neće ostati bez posla. Dakle, to je bilo na početku godine. Mi smo svakako imali određene, određene racionalizacije i po tom pitanju tako da smo ipak sačuvali osnov da možemo u narednu godinu da uđemo, da uđemo spremni, jer se po današnjim prognozama, opet koje ne mogu biti baš u potpunosti relevantne, ali se govori o tome da bi ljeto moglo da bude na nivou 80% 2019. godine. Ono što ja očekujem jeste definitivno da u martu imamo uh, povećan obim saobraćaja u odnosu na danas. Tako da opet treba biti optimista i treba pokušati da se svi ti kontakti koji su napravljeni sa aviokompanijama u prethodnom periodu održe da bi se na ljeto one mogle i ostvariti. Kada sada sumirate prethodne mjesece i danas, kako vi ocjenjujete spremnost aerodroma Crne Gore da reaguju u vanrednim okolnostima? Dakle, pred nama je početkom godine bio ozbiljan izazov. Dakle, po prvi put smo se suočili sa ovakvom vrstom epidemije. Treba podsjetiti da smo mi već naše prve linije 28. februara na nacionalnom koordinacijnom tijelu ukinule, dakle to je bilo prema Italiji i od tog 28. februara polako javio saobraćaj počeo da pada, a istovremeno kraje marta mjeseca ili aprila su počeli evakuacijoni letovi za, za naše državljane. Dakle, tad nismo znali na koji način sve to može da se, da se odradi, ali smo ipak zajedno sa svim državnim organima napravili ozbiljne, ozbiljne iskorake. Najbitnija stvar iz toga jeste da smo mi preko 6.000 ljudi obslužili u tom vremenskom periodu, dakle i zemalja koje su tad bile izuzetno pogođene, pogođene epidemijom moj tim i ja smo cijelo vrijeme bili na, na terenu sa našim ljudima da bismo mogli da na kvalitetan način ispratimo, ispratimo sve to, jer u martu mjesecu ipak nismo imali toliko informacija o, o koroni. Tako da je to bio prvi izazov, ne samo za nas, nego za, nego za sve u lancu, od uprave policije, uprave carina, sanitarne inspekcije, koja je još uvijek na, još uvijek na aerodromima, koja je odradila sjajan posao, moram reći, Tako da ta prva polovina godine je prošla u evakuacijnim letovima da bismo na ljeto imali određeni malo jači saobraćaj. Tako da smo sad došli u situaciju da imamo letova, ali da ne imamo putnika. To jest mogu reći da putnici i dalje mogu da, da lete ka zemljama Evropske unije s tim što treba da imaju pozivno pismo. Da li je to za, da idu kod prijatelja, da li je to da idu poslovno, ali turističkih, turističkih putovanja nema i za to se ne omogućavaju ulazci u zemlje Europske unije. Tako dakle, da ja ipak očekujem, moramo biti svi optimisti, ipak je Crna Gora pokazala da može da se nosi sa ovim i vjerujem da ćemo od marta mjeseca imati značajne pomake svaka medalj ima dvije strane. Sada pogledamo ovu malo sjajniju. Dosta se radilo i radi se na modernizaciji i preuređivanju aerodroma Crne Gore. Šta je to i u Podgorici i u Tivtu? Šta je cilj zapravo ove modernizacije? Dakle, mi smo imali ozbiljne planove u, u ovih tri godine. Od toga smo jedan dio tih planova realizovali, drugi dio planova ćemo vidjeti kako će se odvijati u narednim godinama definitivno ono što smo uradili jeste da smo pripremili dosta projekata. U Crnoj Gori zakonski osnov je dosta složen ako mislite da uradite određene investicije. Prvo morate da napravite idejne rešenja, pa projektne zadatke, pa glavni projekat, pa reviziju tog projekta. Pa nakon toga dok raspišete tender pa donesete odluku pa onda ponuđači imaju mogućno žalbe i tu prođe dosta, dosta vremena da bi se neke stvari realizovali. Ono što je ključno jeste da smo mi praktično za veliki dio, dio uređenja jednog i drugog aerodroma praktično završili, završili projekte i sad ćemo morati da sačekamo drugu polovinu naredne godine da bi se izvršila određena akumulacija sredstava, da bi smo mogli određene investicije i da sprovedemo. Ono na što smo mi najviše ponosti jeste što smo u 2019. godini pustili u rad Terminal 2 za odlazeće putnike na aerodromu Tivati on je definitivno u 2019. godini koja je bila rekordna spasio sezonu. Mi smo tu investiciju imali blizu 5 miliona eura, mi smo je praktično u ta tri mjeseca koliko je on radio 50% te investicije i isplatili. Što govori o tome koliko je avio saobraćaj isplativ biznis. I zbog toga je on na prvu loptu dosta pogođen krizom, ali isto tako čim ova pošast stane, vjerujem da ćemo se oporaviti i mi, turistička privreda koja je ipak oslonac razvoja, razvoja Crne Gore. Treba pocijetiti da su kraj 2019. godine skoro svi ozbiljni hoteli u Crnoj Gori imali potpisane ugovore o punjenju tih hotela na 7-8 mjeseci, što znači da se naša turistička sezona izuzetno produžila. Po mojim informacijama, dakle svi ti ugovori su negdje manje više ostali da, ostali da važe i da svakako očekujemo od marta mjeseca ipak određeni povraćaj, a na ljeto vjerujem da će to ipak biti dosta dobro, jer evo kao što vidite već početkom decembra će određene zemlje početi već da vakcinišu svoj dio, svoj dio stanovništva, dok dođe do nas, to je proljeće vjerovatno, u tom dijelu priče svako od nas i treba posebno sebe da čuva i da čuva druge, druge od sebe. Mi smo Dakle, svo, svo, ovo vrijeme držali se instrukcije Instituta za javno zdravlje i uspjevali smo da ipak određeni broj naših ljudi sačuvamo od toga na poslu. Međutim, sad već pandemija je uzela, uzela maha i sad je već pitanje na koji način svi treba da se borimo s tim. A osnovna stvar je treba podsjetiti uvijek da maska, distance i osnovna higijena ruku su suština borbe protiv, protiv korona. Kada govorimo o preuređivanju i modernizaciji, kada to pretvorite u brojkama, šta brojke kažu? Koliko je to novca generalno za? Pazite, dakle, mi smo, mi smo imali određene, određene projekte koje smo realizovali, projekte koje pripremamo i koji će biti spremni u nekom vremenskom periodu da se realizuju. Ono što je naša ključna stvar jeste da definitivno prolazi vrijeme, a crnogorske aerodrome, crnogorske aerodrome karakterišu izgledi iz 2006. godine kad je završena, kad je završena njihova probitna rekonstrukcija. Tako da definitivno je došlo vrijeme da moraju se donositi odluke u kojem pravcu će se aerodromi razvijati. Mi imamo više, više ideja na koji način bi to moglo da se, da se, da se uradi. Jedna od tih je da država u ovom momentu uzme da krediti da razvija aerodrome, što po meni trenutno imajući u vidu cijelokupnu situaciju ekonomsku nije realno, ali možda treba razmišljati i o drugim konceptima koji su se pokazali dosta kvalitetniji i održivi u drugim, u drugim zemljama. Jedan od njih može biti prodaja manjinskog dijela akcija u, u aerodromima, dakle 45% akcija od kojih bi se para moglo napraviti novi aerodrom u Tivtu, što je za nas jako bitno. Ipak kad razgovarate sa svim aviokompanijama koje žele da dođu, dođu u Crnu Goru, kako to izgleda suštinski. Dakle, sjednemo jedni, jedna delegacija preko puta druge delegacije, uzmemo mapu i govorimo. I mi kad pokušavamo njih da usmjerimo ka Podgorici u ljetnim mjesecima, oni kažu, ne ne, tivat je na, na obali Jadranskog mora i za nas je to jako bitno. Ne znajući da ne znajući da ipak naše gužve na drumovima su dosta značajne i vrlo nam teško ide da ubijedimo da će ponekad iz Podgorice prije stići do Budve nego iz Tivta, nego iz Tivta do Budve. Ali je dobra stvar da i direkcija za, za puteve polako završava tender za izgradnju puta od uh, kružnog toka kod Kotora do, do, do Tivta, tako da vjerujem da će i taj dio infrastrukture se oporaviti. Ono što je za nas značajno jeste da što prije moramo donositi odluke o razvoju aerodroma. Oni su ipak preko aerodroma 54% svih građana sa strane koji uđu u Crnu Goru dođu preko aerodroma, tako da odluke se moraju, odluke se moraju donositi. Uh, jednim dijelom ste već uh, i odgovorili u prethodnom izlaganju na moje sljedeće pitanje. Uh, saglasili smo se da je ljetnja turistička sezona nešto čime ne možemo nikako da se pohvalimo. Uh, ni mi, ni ostali. Tako je, generalno društvo. Pa je. Uh, zimska sezona nam je tu negdje na pragu, a opet sa druge strane imamo neke nove rigorozne mjere koje nam uh, preporučuje Institut za javno zdravlje, nacionalno koordinacijalno tijelo. Um, moguće da će postojati i rigoroznije, to sve zavisi od nas koliko poštojemo one tri osnovna principa. Um, kako vi vidite da će sve to dalje uticati? Dakle, ova zima će biti jako teška. Dakle, i toga treba svi da budemo, svi treba da budemo, da budemo svjesni. Uh, što se tiče zimske turističke sezone, vjerujem da će ona biti ipak oslonjena samo na građane Crne Gore i možda građane iz, iz, iz užeg, užeg regiona. I to je nešto sa čime već svi u Crnoj Gori polako i, i bivaju svjesni i pripremaju svoj neki rad za, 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 za ljetnju sezonu. Što se tiče nas, dakle, mi smo evo, prije dva, tri dana opet dobili informaciju od uh, Luksemburgske državne aviokompanije da će ona da odloži svoje letove za februar mjesec. To je posljedica korona krize i kod nas i kod njih. Dakle, ovo je već drugi put da odlažemo taj let i da se nadamo da će u februaru ipak, ipak biti tih letova. Ono što je za nas e, nismo objavljivali ovih mjesec dana jeste da smo imali ozbiljnu najavu iz Ruske federacije da će 28. novembra početi letovi iz Rusije. Međutim, prije u petak su nam e, iz aviokompanije rekli da ipak moraju da odlože letove zbog korona krize i kod nas i kod njih. To je tebala da bude jedna onako dobra, dobra informacija. Međutim, imamo situaciju koja je ozbiljna kod svih. Ono što još uvijek nismo, nismo odlagali nadam se da nećemo, to je dogovor između nas i Ukrajinske aviokompanije Windrose. Dakle, za sad ostaje da od 1. decembra kreću direktni letovi između Podgorici i Kijeva i da se nadamo da će tako i, da će tako i ostati. E, gospodin Orlandiću, da li postoji neka destinacija koju biste vi voljeli da uvedete kod nas, a ili recimo da mi idemo negdje, a da je nema <laughs> na listi? Dakle, u 2020. godini to je trebala da bude kruna svega ovoga što smo radili prethodne tri godine. Mi smo samo u ove tri godine preko 40 novih destinacija uveli i mislim da su građani Crne Gore vidjeli dobre benefite u 2019. od tih letova. Prosto je nevjerovatno da na društvenim mrežama imate toliko, toliko slika iz svih tih zemalja koje smo spojili sa, sa Crnogorom. Do prije par godina bio je san, san crnogorskih građana da imaju direktnu liniju između Podgorice i Barcelone. Dakle, mi smo to imali u 2019. gdje je load factor bio preko 98%. Takođe, ono na što sam ja takođe ponosan jeste što smo uspjeli da otvorimo i direktnu liniju sa Dublinom u 2019. godini. Dakle, ta dva naroda, to jest naša dva naroda, vežu dosta nekih i zajedničkih osobina i, i ti letovi su takođe bili puni. Ako pričamo o 2019. godini, dakle, praktično nema većeg grada u Evropi s kojom Crna Gora nije bila povezana. I to je nešto što je bilo za nas izuzetno, izuzetno značajno kad pogledate dalje, dakle, imali ste i direktnu liniju ka, ka Dubaju. Ono što je trebalo također da bude, evo mogu sad da, da, da kažem, ovdje nisam rekao i prije, u 2020. godini u ljetnjoj sezoni smo tebali da budemo povezani čak i sa Saudijskom Arabijom preko jedne od najjačih njihovih aviokompanija Fly Nas, međutim, opet COVID je uradio to što je, to što je uradio, ali definitivno svi ti kontakti koje smo napravili, oni ostaju. Oni su dobro crne gore prije svega i te neke stvari koje smo, koje smo svi zajednički uradili ipak, ipak su donijeli određene benefite, benefite Crnoj Sve ovo ne bi bilo moguće da nismo imali jasnu podršku države da sve ovo radimo. Kad sam u više navrata razgovarao sa donosivacima odluka, uvijek sam pitao da li je nama cilj da mi imamo što veći profit ili da mi ulažemo u osnivanje i otvaranje novih aviolinija. Uvijek sam dobijao odgovor da je primarno da se otvaraju aviodestinacije i zbog toga ima toliko e, turističkih rizorta u Crnoj Gori koji se već sapune ne samo ljeti, kao što sam rekao, dakle imate hotela koji su puni po 7, 8, 9, 9 mjeseci i to je stvarno nešto dobro i bitno je da u 2020. godini smo i mi, nacionalna turistička organizacija, turistička privreda i Ministarstvo drživog razvoja i turizma ipak ostavili sve te sve te naše veze i poznanstva i vjerujem da će se oni ipak kapitalizovati u 2021. godini. Ne na nivou 2019. svakako, ali projekcije kažu da ipak taj nek interni saobraćaj unutar Evropske unije i zemalja koje su okružene Evropskom unijom da će rasti saobraćaj, dok će ovi letovi daleki ipak biti u maloj stagnaciji. Možemo li reći da ovi letovi toka Saudijskoj Arabiji će biti jedni od planova za naredni period? Dakle, korona je poremetila dosta planova ovo sam rekao čisto da, da, da građani znaju da se radilo dosta na probijanju do, dosta različitih tržišta. Ne treba zaboraviti da je Crna Gora već par godina povezana sa Dubajem, eh, dakle preko kompanije Fly Dubai. Ono što smo mi svakako imali kao plan jeste da ta tržišta razvijamo dodatno jer su ta tržišta ipak eh, još uvijek eh, Crna Gora još uvijek od njih nije baš prepoznata na pravi način. Ali ima tu dosta planova svakako, ali ključna stvar je da ipak morate da uložite određena sredstva u infrastrukturu aerodromsku. Dakle, prosto je nevjerovatno da vi u tiptu imate putnički terminal u 4000 metara kvadratnih, a u toku ljetnje sezone obslužite u tih 4-5 mjeseci milioni 200 putnika. I onda dosta često mi dobijamo primjedbe zbog čega je to tako. E, pa kad sjednemo mi sa tim koji nam daju primjedbe, oni kažu, pa okej, okay, bolje je da dolaze ipak ljudi, pa da možda i nemaju baš prelijepe uslove, ali da ipak dolaze. E, dakle, suština je da polako se moraju donositi odluke vezano za razvoj aerodromske infrastrukture. Tu postoje određene ideje vezano i za povlačenje svestava iz Europske unije. To je jedan također od, od, od ideja koje su zadnjih par mjeseci na stolu. Za to treba ozbiljna priprema i ova druga dva modela o kojima smo svakako već, već pričali. I neka destinacija do Londona ostane otvorena 24 kroz 7. Dakle, bez, bez ikakve dileme imate Ryanair, Podgorica, Podgorica London dva put, dva put nedeljno. Ono što treba reći da a, aviolinija ka Beogradu i Republici Srbiji i sa Podgorici i sa, sa Tivta svakako funkcioniše. Da su nam letovi za Istanbul i iz Istanbula veoma puni. Tu su nam ostale i ovih par ključnih evropskih destinacija također i tu je ozbiljnu ulogu odigrao Montenegro Airlines dosta često se u Crnoj Gori Montenegro Airlines ne, ne sagledava iz više uglova. Dakle, kad uzmete finansijske njihove pokazatelje, to izgleda onako veoma, veoma ozbiljno, ali ne treba zaboraviti da taj Montenegro Airlines leti na destinacije na koje je vjerovatno u toku zime nijedna aviokompanija ne bi letjela. I zbog toga je opstanak Montenegro Airlinesa i dalje osavremenjavanje Montenegro Airlinesa od izuzetnog značaja za razvoj turističke privrede i države Crnevore. Na ravno uz menadžment koji na pravi način umije da vodi, vodi tu firmu. Meni je samo još ostalo da vam kažem jednu veliko hvala što ste prihvatili moj poziv da budete gost Televizije tv I meni je bilo izuzetno zanimljivo i zahvaljujem na pozivu. Hvala.